Mesna industrija Memprom za sve ljubitelje delikatesa donosi na vašu trpezu nove, pikantne okuse, jedinstvene na tržištu. Juneća pikant pašteta i juneća pikant pašteta sa suhim mesom. Primamljivi miris pravog suhog mesa kojim smo obogatili ovu paštetu osvojit će svakog ljubitelja gurmanskog zalogaja. Premi blago okusa iz Memproma. U emisiji Crno i bijelo danas donosimo: mijenja se način naplaćivanja komunalnih usluga, uskoro izgradnja novih parking prostora u Tuzli, termoelektrana Tuzla otkazala ugalj rudnicima mrkog uglja Banovići. Od 4. do 7. juna u Tuzli sajam energije, rudarstva i prateće industrije. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Za vašu kuću ili stan, laminati i parketi, garantuje Jelovica. Cijenjeni gledatelji, dobar vam dan. Nakon višesatne rasprave, vijećnici Općinskog vijeća Tuzla usvojili su danas odluku o izmjenama cijena odvoza komunalnog otpada u Tuzli. Naknada za odvoz smeća će se i dalje vršiti putem ispostavljanja faktura, ali ova usluga javno-komunalnog preduzeća Komunalac Tuzla će se naplaćivati na drugačiji način. Primjena će početi za nekoliko mjeseci. Do sada su građani u kolektivnim objektima plaćali odvoz komunalnog otpada po kvadratu stana. Novom odlukom planirano je plaćanje odvoza smeća u iznosu od 3 konvertibilne marke po članu porodice. Na taj način, javno komunalno preduzeće Komunalac Tuzla će izvršiti popis svih objekata kako bi svi građani bili obuhvaćeni procesom odvoza smeća, odnosno kako bi svaki građanin plaćao ove usluge. Vlasnici individualnih stambenih objekata, odnosno kuća, podijeljeni su u 3 kategorije. Da će, znači, vlasnici do 100 kvadrata plaćati 8 maraka, da će preko 100 do 150 plaćati 10, a preko 150, dakle, kuće koje imaju veličinu preko 150 kvadrata, mi smatramo da su to sve trokatnice, da će plaćati 15 konvertibilnih maraka. Kako istaknuto na sjednici Općinskog vijeća Tuzla, trenutne cijene usluga prikupljanja, odvoza i tretmana komunalnog otpada za privredne subjekte se primjenjuju od 2003. godine i nisu se mijenjale. Tako da u zavisnosti od kategorije, prva je bila marka i 70 po kvadratu, sad je marka i 20, ona od marku i po sada je marka. Dakle, ide se u susret privrednicima da makar malo pokušamo olakšati ovo i da smanjimo broj pritužbi i svega onoga. Općinsko vijeće je usvojilo informaciju o prirodnoj nepogodi i stanju na terenu koja je općinu Tuzla pogodila 11. maja ove godine. Situacija u ovom naselju Crvene njive je izrazito složena. Radi se o zacivljenom potoku koji je rađen dosta davno i koji se nalazi u neposrednoj blizini objekata. Tako da imamo ovaj sad slučaj ispred objekta jednog od građana u naselju Crvene njive koji ne možemo riješiti hitnom intervencijom iz razloga jer se radi o jednom složenom problemu. Bez obzira na ove činioce, nadležna služba će nastaviti sa provođenjem daljih aktivnosti i održavanju očišćenih saobraćajnica, kao i stalnim obilascima terena i procjenjivanjem stanja, te poduzimanjem neophodnih mjera za sanaciju. Prema izvještaju poslovanja za 2012. godinu, rudnici mrkog uglja Banovići su i pored teške ekonomske krize koja vlada u cijeloj zemlji ostvarili svoje planove. Međutim, u posljednje vrijeme ovo preduzeće se suočava sa problemima koji utiču na poslovanje u tekućoj godini. Iz rudnika mrkog uglja Banovići ističu da rade na njihovom rješavanju. Rudnici mrkog uglja Banovići sa svojih oko 2700 zaposlenih proizvode preko 1.500.000 tona separisanog uglja, a čak oko 70% uglja se plasira za potrebe elektroprivrede Bosne i Hercegovine, dok se ostatak plasira industriji i širokoj potrošnji. Prije 6 dana termoelektrana u Tuzli je potpuno obustavila prijem uglja, budući da je potrošnja u ovom preduzeću smanjena. Godina je teška iz razloga što su depoji u termoelektrani puni. U narednoj sedmici ćemo vidjeti kako prevazići ovaj problem jer su depoji puni i u Kapnju i u
u Tuzli. Veliki broj zaposlenih osoba u prethodnoj, ali i tekućoj godini, pozitivno poslovanje, nabavka mehanizovanog širokog čela za podzemnu eksploataciju uglja, sve su to činjenice koje govore o kontinuitetu razvoja ovog preduzeća. Međutim, problemi koji su se javili pokazuju da je ekonomska kriza u našoj zemlji sve veća. Blok termoelektrana Tuzla i u prethodnoj godini više mjeseci nije trošio ovaj ugalj. Kako kaže Čergić, problem sa obustavljanjem ispostave uglja termoelektrani zasigurno utiče na količinu uglja koja je planirana za eksploataciju. Da nisu problemi ovi koji jesu sa elektroprivredom, odnosno sa prijemom uglja, mi bi ovu godinu sigurno završili sa 1.600.000 do 1.700.000 tona separsanog uglja, jer smo sa glincom u Zvorniku. U toku je poduzimanje mjera za prevazilaženje ovog problema u rudnicima mrkog uglja Banovići. No bez obzira na to, ovo preduzeće pokazuje i dokazuje da nastavlja kontinuitet razvoja, ali i pružanja kvalitetnijeg života brojnim građanima našeg kantona. Iako su slični problemi bili prisutni i prethodne godine, sama činjenica da je preduzeće uspješno završilo poslovanje, ali i zaposlilo mnoge radnike sa područja Tuzlanskog kantona te nabavilo dodatnu opremu kako bi se pružila što bolja sigurnost građana, ide u prilog tome da će učiniti sve potrebne mjere kako bi se spriječile negativne posljedice. A tu je i nada da će termoelektrana nastaviti koristiti ugalj u istim količinama kao i ranijih godina. Vrhovni sud Federacije Bosne i Hercegovine još nije donio odluku po žalbama tužilaštva Tuzlanskog kantona i branioca optužene Margarete Marge Hadžić na prvostepenu presudu Kantonalnog suda Tuzla koja je izrečena 21. marta ove godine. Podsjetimo, tada je Hadžićeva osuđena na jedinstvenu kaznu zatvora od 8 godina zbog dva pokušaja ubistva i krivičnog djela nedozvoljeno držanje oružja. Tokom suđenja pred kantonalnim sudom u Tuzli saslušani su brojni svjedoci te obavljena vještačenja, dok se čeka odluka Vrhovnog suda Federacije Bosne i Hercegovine, protiv Hadžićeve se provodi još jedna istraga. Uposlenici javno-komunalnog preduzeća Saobraćaj i komunikacije Tuzla u cilju očuvanja životne sredine i higijene grada nedavno su na svim javnim parkiralištima postavili betonske kante za smeće. Također uskoro bi trebao biti realiziran projekat izgradnje novih parking prostora. Uz redovno čišćenje i održavanje parkinga na području općine Tuzla, uposlenici javno-komunalnog preduzeća Saobraćaj i komunikacije proveli su akciju postavljanja betonskih kanti za otpatke na javnim parkiralištima koja su pod naplatom. Ova akcija je sprovedena s ciljem poboljšanja higijene grada, savjesnijeg ponašanja pojedinaca i zdravijeg životnog okruženja. Kante su za sada postavljene na 15 lokacija u gradu. Pored ovog, uposlenici su započeli i iscrtavanje horizontalne signalizacije na javnim parkiralištima, iscrtanje dio parkirališta Slatina, a u narednom periodu, čim vremenske prilike dozvole, planirano je iscrtavanje ostalih javnih parkirališta, najprije prigradska autobuska stanica, zatim Kazan Mahala, Patriotske lige, Tuzlanskih brigada i ostalo. Što se tiče ostalih aktivnosti ovog preduzeća, do sada su postavili ukupno 19 nadzornih videokamera, a sve u cilju sigurnosti građana i objekata. S druge strane, budući da se i naplata parkinga pokazala zadovoljavajućom, uposlenici ovog preduzeća uskoro planiraju i realizaciju projekta izgradnje novih parking prostora. Povodom obilježavanja godišnjice javno-komunalnog preduzeća Saobraćaj i komunikacije, odnosno početka naplate i parkiranja, tradicionalno i ove godine dodijeljene su besplatne parking karte za najvjernije korisnike. Dodijeljeno je ukupno 18 parking karti na period od 6 mjeseci i jedna specijalna nagrada za najvjernijeg kupca, a to je BH Telekom. U proteklih nekoliko godina, otkako je uvedena praksa naplate parkiranja, pokazala se izuzetno uspješnom, pogotovo na lokacijama ispred stambenih objekata. Cijena karti na ovim parking prostorima za građane iznosi 10 konvertibilnih maraka mjesečno, odnosno 80 maraka godišnje, što je znatno povoljnije u poređenju sa cijenama standardnih mjesečnih i godišnjih karti.
Treću godinu za redom od 4. do 7. juna Tuzla će biti domaćin Međunarodnog sajma energije, rudarstva i prateće industrije pod nazivom Energa. U velikoj dvorani Privrednog centra Mejdan predstavit će se 11 učesnika iz vodećih evropskih država kada je u pitanju ova oblast. Ovogodišnji akcenat sajma bit će na obnovljivim izvorima energije sa naglaskom na proizvodnju električne energije i solarnih panela s obzirom da je to sigurno interesantno za prostor Tuzlanskog kantona. Istakao je Željko Knežiček, predsjednik organizacionog odbora ovog sajma. U narednom periodu, kada su u pitanju obnovljivi izvori energije, nadležni će se pozabaviti sa vjetrom kao jednim vidom energije. Pozivam sve građane Tuzlanskog kantona, a naročito one koji rade u industriji, energetici, rudarstvu, da pozovem pogotovo studente univerziteta u Tuzli koji će sa indeksom imati besplatan ulaz na ovaj sajam, jer mislim da će svi imati nešto da vide. A na kraju želim da kažem da ono sve što smo vidjeli kroz računarsku tehniku i kroz te 3D projekcije, evo imamo mogućnost da vidimo uživo, odnosno imamo mogućnost da to vidimo na licu mjesta. Proljeće je period kada su aktivne alergije na polene trave i drveća. Polen u vidu sitnih zrnaca preko zraka dospijeva u respiratorni sistem i izaziva problem. Ljudi koji imaju probleme sa alergijama ne trebaju ih zanemarivati s obzirom da mogu izazvati ozbiljne zdravstvene probleme. Kihanje, kašalje, svrbež u grlu, curenje iz nosa i suzenje očiju. Tipični su simptomi alergija na polena, ukoliko isti dospiju u donje disajne puteve, izaziva i opstrukcije. Pomenuto ne treba zanemarivati jer alergije nisu bezazlene i mogu izazvati niz ozbiljnih zdravstvenih problema. Važno je da pacijent ustanovi šta mu izaziva alergiju i da prati polenski kalendar koji pokazuje tačno koja vrsta drveća i trava cvijeta u kojem periodu. Liječnici obično imaju i dodatne savjete. Da ne izlazi u jutarnjim satima ukoliko je to moguće, jer je polina, odnosno koncentracija polena najveća u jutarnjim satima. A već ako mora da izađe, naravno, onda mu kažemo kad dođe kući da se istušira, da garderobu ne ostavlja u ormar, u spavaču sobu, cipelo u hodnik, da mora da opere kosu jer se mnoga polenska zrnca zaustavljaju na kosi. Ljudima koji su skloni alergijama na polena imaju potrebu putovati. Savjetuje se da zatvore prozore u vozilima i da ugrade filtere za ventilaciju. Oni koji vole trčati ili voziti biciklo neka se zaštite sunčanim naočalama i manjom maskom. Kada su u pitanju alergije na ubod insekata, na našem području samo 4 insekta izazivaju ozbiljne probleme. To je ubod pčele, bumbara, ose i stršljena. Mnogo teže su ubodi stršljena i ose. Oni mogu znači više puta da ubodu čovjeka. E sad, ako je pacijent alergičan i zna da je alergičan na ubod, to jest ako ima simptome u vidu gušenja, otežanog disanja, ako mu se javi takvi simptomi, hitno se mora javiti u službu hitne pomoći. U slučaju uboda pčele dovoljno je iz tijela čovjeka odstraniti žalicu punu otrova i na mjesto uboda staviti hladnu oblogu. Savjet više uvijek je dobro došao i putem telefona od dežurnih ljekara službe hitne medicinske pomoći. Dodatne informacije i snimak naše emisije pogledajte na portalu rtvslon.ba. Vijesti možete pratiti i putem teleteksta. Hvala na pažnji i do gledanja.